Novom Sadu danas oblačno sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura bila je 7, maksimalna dnevna 15 stepeni. Duva lagani severni vetar brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1020 milibara. Sutra u Novom Sadu promenljivo oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura biće 6 stepeni, a najviša dnevna 16. Duvaće lagani severac brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1020 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu postepeni porast temperature i pretežno sunčano, osim sutra kada će još uvek biti uslova za kišu i ponedelja kada nas očekuje ponovno na oblačenje sa kišom. Jutarnje temperature ujednačene 6 stepeni do ponedeljka kada će se jutarnja temperatura kretati oko 10. podeoka, a najviše dnevne od 16. u četvrtak do 22 stepena koliko će biti izmereno u nedelju i ponedeljak. Očekivana biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobe sa srčanim i disanim problemima mogu osjetiti izvesne tegobe. Promenljivo raspoloženje i poremećaj sna su moguće meteoropatske reakcije.